Treba vrlo jasno reći da kada je riječ o pokušaju izgradnje tri hidrocentrale na rijeci Drini, takozvani hidroenergetski sistem Gornja Drina, u procijenjenoj vrijednosti od čak 520 miliona eura, da tu nije u pitanju o investiciji. To je prije svega pitanje međunarodnog sporazuma. I to je vrlo važno naglasiti. Nije to ni političko pitanje. To je ustavno-pravno pitanje. Zašto ovo kažem? Sporazum mogu potpisivati takve vrste jedino države. Dakle, država Bosna i Hercegovina i država Srbija. Zbog toga sam prošle godine u novembru u državnom parlamentu javno rekao da tražim da tužilaštvo ispita ovaj slučaj. Jer ovdje možda postoji krivično djelo lažnog predstavljanja. Nema niko pravo da se predstavlja u ime države Bosne i Hercegovine. Vrlo jasno sam rekao da država Bosna i Hercegovina ima svoju državnu imovinu. Na kraju krajeva Ustavni sud Bosne i Hercegovine je presudio. Šta je državna imovina? Pa nije to samo skup nekretnina koje trebaju pojedine vlasti da bi obavljale svoje ingerencije. To je javno dobro. Dakle, morska voda, morsko dno, riječna voda, riječna korita, planine, jezera, šume, infrastruktura, saobraćajna infrastruktura i tako dalje. Dakle, Drina je međudržavna granica. U pitanju je veliki dio državne imovine Bosne i Hercegovine. Ne može se to rešavati bez državnih organa Bosne i Hercegovine. Tu je pravo pitanje kako su smjeli predstavnici Srbije uopće da pomišljaju da mogu u takav jedan projekat ulaziti bez dogovora sa državom Bosnom i Hercegovinom.